Grad Pančevo, Sekretarijat za zaštitu životne sredine, Javno komunalno preduzeće Higijena i Javno komunalno preduzeće Zelenilo su u saradnji sa IT reciklažnim centrom kompanije Božić i Sinovi organizovali akciju pod nazivom Cveće za smeće. Prva akcija organizovanog prikupljanja IT otpada u Srbiji počela je 22. aprila na Dan planete Zemlje i trajaće do 25. aprila svakog dana do 18 časova. Na platovu ispred opštine Pančevo postavljen je veliki kontejner za prikupljanje IT otpada, starih računara, štampača, mobilnih i fiksnih telefona. A svi građani koji donesu svoj otpad dobijaju na poklon kućno cveće i priliku da nauče nešto o reciklaži i zaštiti životne sredine. U susret novom setu ekoloških zakona, Gradska uprava Pančeva ovom akcijom skreće pažnju svim građanima da se odgovornije ponašaju prema svojoj okolini. BIS IT reciklažni centar će sav IT otpad prikupljen tokom ove akcije reciklirati u postrojenju u Omoljici, nedaleko od Pančeva.